Promenljivo oblačno danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 0, najviša dnevna 9 stepeni. Duva slab jugoistočni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u našem gradu oblačno sa povremenom slabom kišom. Jutarnja temperatura iznosiće 3, maksimalna dnevna 6 stepeni. Slab severozapadnjak duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1022 milibara. Narednih 5 dana uglavnom oblačno sa povremenom kišom do srede koja će biti pretežno sunčana. Kratkotrajan prestanak padavina i razvedravanje očekuje nas i u nedelju. Jutarnje temperature vazduha će se kretati od 1 do 4 stepena, dok će dnevne biti u rasponu od 4 stepena u sredu do 11 u nedelju. Očekivane biometeorološke prilike povoljno će uticati na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima.